Predsjedniku političkog savjeta Demokratske partije socijalista Svetozaru Maroviću produžen je pritvor još 2 mjeseca, odlučio je Vrhovni sud Crne Gore. Na sajtu suda je objavljeno da je takvo rješenje doneseno na predlog specijalnog državnog tužilaštva. Vrhovni sud je Maroviću produžio pritvor na osnovu člana 175 zakonika o krivičnom postupku, jer u dosadašnjem trajanju pritvora istraga nije mogla biti završena iz objektivnih razloga. Marovićev advokat Zdravko Begović ne može se žaliti na ovu odluku budući da je donio Vrhovni sud. Ali se iskreno nadam da će u specijalnom tužilaštvu preduzeti sve da se u što kraćem roku saslušaju svi svjedoci koji su nužni za utvrđivanje činjeničnog stanja i da će eventualno tužilaštvo nakon saslušanja tih svjedoka i drugih provedenih dokaza u relativno kratkom vremenskom periodu donijeti odluku o tome da li će podići optužnicu ili ne u odnosu na mojeg branjenika, a na nama je da očekujemo takvu odluku. Begović kaže da on i njegov branjenik nikada nisu pregovarali sa specijalnim tužilaštvom u vezi sa zaključivanjem sporazuma o priznanju krivice. Dakle, radi se o spekulacijama, o provjerenim informacijama. Naravno, ukoliko se zaista pokaže prilika i ukoliko zaista odbrana bude smatrala da postoji razloga i okolnosti po koji bi mogli eventualno zaključiti takav sporazum, mi smo uvijek tu. Međutim, ovog trenutka mi nismo bavili bilo kakav razgovor. Marović, kako kaže njegov advokat, puške dane provodi svojstveno njegovom mentalnom, duhovnom i obrazovnom sklopu. To je čovjek koji gotovo danonosno čita i piše, sluša određenu vrstu duhovne muzike i negdje u takvim svojim sklonostima nalazi utočište u tim teškim spuškim danima. Marović je uhapšen 17. decembra po nalogu specijalnog državnog tužioca zbog sumnje da je učestvovao u navodno nezakonitim poslovima kojima je budžet opštine Budva oštećen za više desetina miliona eura. Iz specijalnog tužilaštva tada je saopšteno da je Marović lišen slobode zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio produženo krivično djelo zloupotrebe službenog položaja putem podstrekivanja izvršenog na organizovan način.